Građani više neće plaćati kamate na kredite veće od 15%, ali od te odluke centralne banke nikog nije sunce ogrijalo. Ja sam zatečena i to čak neprijatno ovakvom odlukom, pošto ne vidim kome ona ide u prilog i kome može da koristi. Čak ima ograničenje, važenja, na pola godine. Ja mislim da će građani i sam Savjet centralne banke zaboraviti kakvu su odluku donijeli, dok ona zaživi. A dok bude živjela, onaj ko na primjer podigne 1000 eura na tri godine, vraćat će maksimalno 1230 eura. Ni sada taj iznos nije mnogo niži. U prosjeku ide do 1178 eura nije ni privreda više uštedjela, maksimalna kamata biće 14%. Neće imati nikakav pozitivan uticaj na snaženje privredne aktivnosti, njeno povećanje ili na smanjenje na likvidnosti preduzeća. Ovo je mjera koju u osnovi podržavamo, međutim, kažem, čini se isto tako da taj problem, što se tiče realnog sektora, ostaje ipak i dalje aktuelan. Do sada je postavljeni limit od 15% za stanovništvo prelazio tek svaki deset izdati kredit i u slučaju privrede skuplja od 14% je bilo svega 6% kredita, tako da ova odluka neće mnogo potresti banke. Ne može toliko značajnije da utiče na poslovanje poslovnih banaka, što će pojedini klijenti kako građani tako i pravna lica koji su visoko krizika teže dolaziti do sestava. Takvi su se klijenti i do sada obraćali mikrofinansijskim institucijama najčešće, koje su im skupo naplaćivale sve što pozajme. Međutim, njihove kamatne stope, koje se broje desetinama procenata, nisu obuhvaćene ovom odlukom. Pošto oni nisu obuhvaćeni smanjenjem ovih ekstremno visokih kamata i u stvari mislim da je um, najveći problem kod banaka bio taj što oni isto nisu imali tako ekstremno visoke kamate, pa bi onda i oni bili pošteđeni kao što su pošteđene mikrofinansijske institucije. Neće biti smanjene ni kamate na minuse i kreditne kartice koje se približavaju 20 procenata, pa na kraju ostaje samo dilema zašto se Savjet centralne banke uopšte i oglašavao.